dana. Niko skuplju ne plati cijenu istorijskom krvavom vremenu. U septembru 95. plakao sam kao malo dijete. Izbjegličke krenuće kolone, za vjekovni ognjišta nas gone. Tad je srpska seoba počela iz Vakufa i okolnih sela. Bože mili, velikog užasa, kolona je dužinom Vrbasa. Crna gavrane, bjeđi i negači, stoji pitska žena i nejači. Među njima ima invalida, sakati je i bez očnog vida. Pa je mjesto napravljeno njima u starijem autobusima. Mlade majke s djecom u naručje napuštaju svoje rodne kuće. Autobus
noć odmah se zapali, stade jauk nemoćne čeljadi. Bez pomoći u vatri se feku, po treći put u istome vijeku. I za ovaj zločin sad se krije, niko za njeg odgovaro nije. Sve je ovo kratka epizoda o stradanju srpskog naroda, a iz priče živ je svjedoka o nedjelu ljudskih krvoloka.